Kakva je ovo grupa da vas čujem? Najjača! Najjača! Oh fuck! Oh! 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 Ah! Paga! Oh! Koji gušte. Gdje moram ići? Oh! Oh! Ovo je ludo! Kakva je bila utrka? Prva liga. Znači, ajde, i vrijeme poslužilo, bilo je blato svega, znači dobra zabava, preporučujem svima, samo naprijed. Hvala. Već večera, kakva je bila utrka? Odlična! Mokra! Mokra? Ono kad uđeš unutra.